Ćao ljudi, dobrodošli na Meridian Sport TV kanal. Ja sam Blanka, a vi gledate Sport Info. Arsenal i Chelsea igraće u finalu FA Kupa u subotu na Wembleyu. Topdžije su slavile protiv Manchester City-a sa 2-0, dok su plavci savladali Manchester United sa 3-1. Sezona u Španiji je završena. U poslednjem kolu Barcelona je kao gost pregazila Alaves sa 5-0, dok je Real Madrid remizirao sa Leganjezom 2-2. Naš Luka Jović je za Kraljevića igrao od 61. minuta. Real Madrid je osvojio 34. titulu šampiona Španije. Uz tim Zinedina Zidana iz La Lige će u Ligu šampiona igrati još i Barcelona, Atletico Madrid i Sevilla, dok su plasman u Ligu Evrope izborili Villarreal i Real Sociedad. A u kvalifikacijama za drugo po kvalitetu evropsko takmičenje naći će se Granada. Tottenham je u Premier Ligi pregazio Leicester sa 3-0 i tako otežao Lisicama borbu za Ligu šampiona. Dva gola za ekipu Josea Mourinha postigao je Harry Kane, dok je jedan bio autogol Jamesa Justina. Bolonja, koju sa klupe predvodi naš Siniša Mihajlović, doživjela je težak poraz od Milana, 5-1. Zanimljivo da je ovo prvi put da su Rossoneri dali 5 golova na jednoj utakmici još od maja 2018. godine. U derbiju kola u Seriji A, Roma i Inter su remizirali 2-2. Ekipa Antonija Contea je do boda došla u 88. minutu kada je Romelu Lukaku postigao gol iz penala. Lionel Messi važi za jednog od najboljih fudbalera svih vremena. Argentinac je uspeo da obori još jedan rekord. Naime, on je osvojio 7. Pičiči nagradu koja se dodeljuje najboljem strelcu Španske lige i postao je jedini koji je dobio 7 puta. Sjajni fudbaler iz Rosarija je sezonu u La Ligi okončao sa 25 golova, a na sve to je dodao i čak 21 asistenciju. A ja sam mislila da svi fudbaleri osvajaju tu Pičiči nagradu. Aleksandar Mitrović je bio fantastičan proteklog vikenda. Reprezentativac Srbije je u pobedi nad Sheffield Wednesdayom 5-3 postigao 2 pogotka i upisao 1 asistenciju. Tako je popularni Mitro gol stigao do brojke 26 golova, što ga čini najboljim strelcem čempionšipa. Bogdan Bogdanović, srpski reprezentativac i bek Sakramenta, odlučio je da na dresu tokom NBA završnice ne nosi svoje prezime. Bogdanu će umjesto prezimena na dresu pisati reč Sloboda, i to na srpskom jeziku. Bogdanović je odlučio da se solidariše sa saigračima koji će također nositi poruku podrške, pre svega Afroamerikancima i Afroamerikankama, jer je ova ideja nastala posle brutalnog ubistva Georgea Floyda, ali je poruku na srpskom izabrao kako bi se to odnosilo na ceo svet. Poruku će na leđima nositi i Nemanja Bjelica, samo još nije poznato na što se odlučio. Podsjećamo, Boban Marjanović je isto odlučio da nosi neku poruku umjesto prezimena, dok će Nikoli Jokiću na leđima pisati Jokić. Videćemo i zašto se odlučio Marko Gudurić, član Memphis Grizzliesa. To bi bilo to od ovonedeljnih vesti. Hvala vam što ste ostali do samog kraja. Ostanite na našem kanalu, a mi se vidimo sljedećeg ponedeljka na isto mjesto.